Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu, 2. septembarski dan. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture objavilo je danas na svom sajtu detaljno uputstvo za građane za priključenje nelegalno izgrađenih objekata na komunalnu infrastrukturu. Mogućnost priključenja nelegalno izgrađenih objekata na struju, vodu, gas, grejanje ili kanalizaciju imaće samo vlasnik porodičnog stambenog objekta ili stana koji je izgradnjom, odnosno kupovinom, trajno rešavao svoje stambeno pitanje, navedeno je u objavljenom uputstvu za građane za priključenje nelegalno izgrađenih objekata na komunalnu infrastrukturu. Zahtevi za privremeno priključenje na sve infrastrukturne mreže ili na pojedinačnu mrežu podnose se od 15. septembra do 15. oktobra službi za ozakonjenje opštine ili grada na čijoj se teritoriji nalazi objekat. Opština Stara Pazova i kompanija MTU u septembru otvorit će još jedan objekat predškolske ustanove Poletarac u Novoj Pazovi koji će nositi naziv Aviončić. Novi objekat je rezultat izuzetne saradnje lokalne samouprave i ovog nemačkog aviogiganta koji je prošle godine pokrenuo proizvodnju na teritoriji opštine Stara Pazova. Objekat će početi sa radom u septembru mesecu, a pored novog objekta vrtića, MTU i opština Stara Pazova će uskoro realizovati objekat. Projekat izgradnje i opremanja nove tehničke škole u Staroj Pazovi. Za ponedeljak 4. septembar planirani su radovi na raskrsnici Svetosavske i Partizanske ulice u Staroj Pazovi, zbog čega će bez vode biti deo Svetosavske ulice parna strana od pekare Biljana do Pravoslavne crkve ulica Vuka Karadžića i deo Partizanske ulice od ulice Jana Sikore do Svetosavske u periodu od 8 do 14 časova. 2. septembarski dan u Staroj Pazovi bio je u znaku likovne kolonije koju je Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova organizovalo po 12. put. U holu i na prostoru ispred Bele zgrade, kao i u parku Staropazovačke gimnazije, stvaralo je 28 umetnika iz cele Srbije koji već godinama odlično sarađuju. Svaki od umetnika koji su učestvovali na koloniji poklonio je organizatoru po jedno svoje umetničko delo. Likovnu koloniju u Staroj Pazovi i ove godine je podržala lokalna uprava opštine Stara Pazova. 2. septembarski dan u Staroj Pazovi bio je u znaku likovne kolonije, koju je Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova organizovalo po 12. put. U holu i na prostoru ispred Bele zgrade, kao i u parku Staropazovačke gimnazije, stvaralo je 28 umetnika iz Mošorina, Rume, Karlovčića, Beograda, Bačkog Jarka, Novog Sada. I doneli su motive prirode i zavičaja, vesele boje i pre svega dobro raspoloženje. Ja sam i pristupio Udruženju likovnih umetnika ovdje u Staroj Pazovi koje je jako dobro organizovano i pruža ono što fali umetnicima. Imamo znači jako dosta lepih motiva, Srbija je jako lepa i upravo ja radim jedan motiv ovdje sa naše podnemlja iz Srbije. Ja sam inače po struci scenograf, tako da opet se može povezati pejzaž, Dunav, scenografija koja se menja iz dana u dan, nepresušan izvor inspiracije i dva života još da živim, ne bi naslikao sve što je tamo lepo. Celodnevno druženje umetnika koji već godinama odlično sarađuju počelo je još u prepodnevnim časovima, a svaki od umetnika koji su učestvovali na koloniji poklonio je organizatoru po jedno svoje umetničko delo. Mi tradicionalno i sarađujemo sa tim starim proverenim prijateljima. Pre svega jesu prijatelji i dobri ljudi i odlični slikari. Svi su raspoloženi, inspirisani, već su neki odradili svoje slike, tako da sve nam je išlo na ruku. Likovnu koloniju u Staroj Pazovi i ove godine je podržala lokalna uprava opštine Stara Pazova. U nedelju 3. septembra održat će se moto skup u Vojki već 12. godinu zaredom, tradicionalno prvog vikenda u septembru. Kao i do sada, glavni organizatori su članovi motokluba Fantomi iz ovog mesta. Program počinje u podne,
Priprema se pasulj za sve učesnike motoskupa. U 16.30 je čuveni defile ulicama Vojke, a u 17 sati je ručak, a zatim ono što svi željno iščekuju, rock svirka u parku, koju će prirediti tri benda VKV, Godišnji odmor i Nostradamus. Odbojkašice Srbije plasirali su se u finale evropskog prvenstva pošto su u polufinalu pobedile Holandiju rezultatom 3:1, pa će se sutra boriti protiv Turske za zlatnu medalju, četvrtu u istoriji. Za bronzu će igrati Holandija i Italija. U Srbiji u nedelju u prvom delu dana pretežno sunčano i toplo, a od sredine dana uz lokalni razvoj oblačnosti kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se prvo u Vojvodini. Grmljavina i padavine intenziviraće se uveče u zapadnoj Srbiji, a u toku noći u ponedeljak i južno od Save i Dunava, uslovljavajući količine padavina od 20 do 50 mm lokalno i više. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.